Kandidatkinja za vrhovnu državnu tužiteljku Danijela Marković za tu poziciju se prijavila jer je, kaže, tužilaštvu potrebna profesionalna i moralna hrabrost za obračun sa mafijom. Organizovani kriminal, visoka korupcija, finansijske istrage i pranje novca bili bi, kaže, u fokusu njenog djelovanja. Mi znamo da je golim okom vidljivo ko je bogat u ovoj državi, a da nema za to pokriće. Trebalo se imati hrabrosti da ne idemo na sitno, nego na krupnu korupciju. Jer z glave se ide pa dalje. Zato je članove odbora zanimalo ko bi bio prvi na spisku za hapšenje. Da li biste vi, kad biste bili izabrani na mjesto vrhovnog državnog tužioca, u skladu sa svojim ovlašćenjem, a na osnovu osnovane sumnje, uhapsili i procesuirali Mila Đukanovića, Brana Mićunovića, Milivoja Katnića i svakog drugog u ovoj zemlji ko bi stojao na putu napretka razvoja Crne Gore. Da li biste kao vrhovni državni tužilac, vi, kratko pitanje, na osnovu osnovane sumnje svojih ovlašćenja, uhapsili premijera Krivokapića i uhapsili ministra financija, ukoliko bi se u postupku koji je pokrenut ili podnešena prijava utvrdilo da su učinili neke nezakonite radnje u postupku zaduženja države Crne Gore? Ko su ti ljudi da su nedodrljivi? I Đukanović, i gospodin Đukanović, i gospodin Krivokapić. Narod je nedodrljiv. A svako počini krivično djelo mora da odgovara. Dok iz DF-a smatraju da bi Marković imala znanje i hrabrost da se obračuna sa akterima brojnih afera u državi, iz DPS-a kažu da kandidatkinja nema dovoljno profesionalnog iskustva. Sporno im je što je Marković bila poslanik u Skupštini i smatraju da je njena kandidatura politički motivisana. Da li je policija 2018. godine oduzela biračke spiskove iz vaše kuće u Beranu? Kad su uzeli te spiskove, uzeli su legalne spiskove. I normalno tužilaštvo je bilo i odbacilo prijevu. Odbacilo prijevu, da, da. U dijelu opozicije smatraju da su ideološki stavovi kandidatkinje jači od njenog profesionalizma. Odgovorite nam na pitanje da li su u Srebrenici desio genocid, da ili ne? Genocid se ne utvrđuje mojom izjavom. Ja sve mislim da je ovo genocid. I Srebrenica, i Morinj, i sve mislim da je genocid. Na svaki zločin treba staviti tačku. Za izbor Danijele Marković potrebna je tropetinska podrška poslanika u Skupštini, njih 49. Podsjećamo prijedlog tužilačkog savjeta da se za VDT izabere specijalna tužiteljka Lidija Vukčević nije dobio potrebnu dvotrećinsku većinu poslanika u junu. Tamara Raspopović, Prva televizija.